Predstavnici Međunarodnog kongresa industrijalaca i preduzetnika zajedno sa vodećim regionalnim privrednicima ocijenili su da bi se saradnja te asocijacije sa privrednicima regiona mogla značajno unaprijediti u brojnim oblastima. Međunarodni kongres industrijalaca i preduzetnika čini 28 zemalja članica bivšeg Ruskog saveza, Azije, Jugoistočne Evrope i od skoro Japana. Predstavnici Međunarodnog kongresa industrijalaca i preduzetnika ocijenili su da bi zemlje Zapadnog Balkana i te asocijacije mogli sarađivati u brojnim oblastima. Neke od njih su energetska efikasnost, reciklaža guma, korišćenje obnovljivih izvora energije, širenje primjene javno-privatnog partnerstva u tim oblastima kao i saradnja u poljoprivredi i turizmu. Na sastanku je istaknuti značaj bankarskog i finansijskog povezivanja balkanskog regiona. Danas ekonomske integracije nisu imperativ samo za zemlje Zapadnog Balkana, nego i za sve zemlje koje ulaze u kongres i koje nas objedinjavaju u biznis u Evropi ili Aziji. Danas svi traže izlaz iz krize. Na sastanku održanom u Privrednoj komori Beograda, Berezovoj je vodećim regionalnim privrednicima predstavio sistem funkcionisanja te asocijacije kao i mogućnosti saradnje. U dobrom povezivanju privrednika sa tom asocijacijom razvojnu šansu vidi i predsjednik Atlas grupe Duško Knežević. Mi posebno imamo interes kao grupa jer smo prisutni smo sa bankarskim operacijama u Moskvi, posjedujemo banku i veliki broj kompanija sa prostora bivše Jugoslavije je prisutna na ruskom tržištu. I u Privrednoj komori Beograda smatraju da saradnja sa Međunarodnim kongresom industrijalaca i preduzetnika predstavlja razvojnu šansu. To je prava podrška projektima i finansiranju i investicijama u Republici Srbiji i u regionu kroz Republiku Srbiju. Međunarodni kongres industrijalaca i preduzetnika je asocijacija koja je osnovana prije 22 godine nakon raspada Sovjetskog saveza. U svom članstvu broji 28 zemalja članica bivšeg Ruskog saveza, Azije, Jugoistočne Evrope i od skoro Japana.